Omere, dobar dan. Dobar dan, poštovani gledaoci. Gost u Banja Luci je državni parlamentarac Milan Petković iz Ujedinjene Srpske. Dobrodošli u BHT1 uživo. Dobar dan i vama i hvala na pozivu. U četvrtak je sjednica predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, kraj godine, nekako sumiramo rezultate. Evropski put i dalje je na čekanju, reformski zakon i također prijeti nam privremeno finansiranje. Nemamo se baš čime pohvaliti. Šta vi kažete? Može li ova sjednica nešto promijeniti? Evo, zakazana je 14. redovna sjednica predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine koja će biti održana u četvrtak. Imamo veći broj tačaka dnevnog reda, međutim možemo reći da nemamo krupna rješenja, odnosno nemamo neke prijedloge nekih bitnih zakonskih rješenja, pretežno su to informacije, razni izvještaji i nažalost određene političke inicijative kojima se bavimo, a više su vezani za dnevno politička dešavanja nego za samo rješavanje nekih krupnih životnih pitanja. Tako da ne možemo reći da smo imali neku plodonosnu godinu. Uopšte, evo već nešto duže od godinu dana od kad je ovaj saziv predstavničkog doma, nemamo ništa posebnih rezultata. Neki od zakona su usvojeni koji se tiču reformskog puta Bosne i Hercegovine i puta prema Evropskoj uniji, članstvu, ali to kao što su nam i poručili iz Evropske unije, iz Brisela, to nije dovoljno, moramo dati dodatne napore. Čekamo mart, koliko je moguće uraditi do tada? Pa evo, prema nekim informacijama da je moguće, navodno je zakon o sprečavanju pranja novca već prošao kroz savjet ministara, očekujemo da stigne u parlament, također i neki drugi zakoni su tu. Ono što mi insistiramo i što je za nas jako bitno jesu i zakoni koji se tiču vladavine pravne države, odnosno zakoni koji se tiču pravosuđa i to je ono što je za nas pitanje svih pitanja, rješavanje suda, Ustavnog suda prije svega Bosne i Hercegovine, a onda i suda Bosne i Hercegovine, njegovo bolje definisanje njegovih nadležnosti, ali i dvostepeno suda Bosne i Hercegovine bude pravilnije definisana. Spomenuli ste novo zakonsko rješenje o sprečavanju pranja novca i finansiranja terorističkih organizacija. 21. decembra će biti pred poslanicima. Šta mislite o tome i kako ćete vi glasati? Nismo još uvijek dovoljno napravili analizu, imat ćemo sjednicu kluba sigurno poslanika, pa ćemo zauzeti svoj stav, moramo obaviti šire konsultacije i sa našim koalicijonim partnerima i da vidimo šta je to što je prihvatljivo, šta nije, da vidimo da li tu bilo nekih nametanja, preglasavanja u samom savjetu ministara i da li je to zakon koji ispunjava sve one norme i sve one zahtjeve koji su postavljeni od strane Europske unije. Ako mi donesemo samo zakon da bi se on zvao tako kako se zove i ako ne definišemo ono što je bitno u ovom dijelu, onda mi ne možemo ni govoriti i nećemo ni usvajati takav zakon. Znači moramo, ako ga već usvajamo, dajte da onda ide nešto naprijed i da na neki kvalitetniji, bolji način definišemo pojedine norme. Evo, sami ste rekli na početku ovog razgovora da nemamo baš čime da se pohvalimo na kraju godine, malo toga ili ništa je urađeno u prethodnom periodu. Na čemu mi možemo temeljiti optimizam građani, prije svega Bosne i Hercegovine, za naredni period? Optimizam možemo samo temeljiti na tome da postoji konsenzus svih političkih lidera koji čine vlast na nivou Bosne i Hercegovine, da su opredeljeni za evropski put i za članstvo u Evropskoj uniji. Mislim da jedini optimizam možemo u tome da ćemo usvajati neke zakone jer su nam oni potrebni na tom evropskom putu. Ono što mene zabrinjava i kao čovjeka i kao građana i kao političara jeste to da malo je tih zakona koji donosimo, a koji su korist građana, a da nisu pod nekom, mogu reći pod navodnicima, prisilom Evropske unije. Tako da, nažalost, mi imamo zakon koji nam dolaze, uvijek se tiču ili prenosa nadležnosti, jer se neka od nadležnosti želi oduzeti po pravilu od Republike Srpske, jačanje tih centralnih institucija, što nama nije cilj, što mi ne možemo dopustiti, ne možemo i dozvoliti, jer zato nas nisu ni birali naši građani. Mi moramo iznijeti samo one zakone koji su na dobrobit građana, ali da tu ne bude nekih prenosa nadležnosti koji su prije svega nepotrebni. Naravno, postoje neke oblasti života koje je možda potrebno regulisati kako bi građani možda im bilo olakšan uvoz, izvoz neke robe ili nešto, ali na primjer kod visokoškolskih diploma, ustalo i svega. Znači, kod nekih oblasti postoji gdje je potrebno
to definisati na nivou Bosne i Hercegovine, tako je svagdje u svijetu, ali ne po svaku cijenu i ne po cijenu toga da se oduzme nadležnost, pa ajmo da oduzmemo ono što smo imali uvijek do sada, nasrtaje na institucije Republike Srpske. Konstantno slušamo tu priču deklarativno zalaganje za evropski put i stalno je ta neka retorika pod plaštom nacionalnih interesa, dok građani u oba entiteta sve teže žive. Pa mislimo, to je, konstatacija je vaša tačna, ali shvatite, mi smo zemlja koja je izašla iz rata, koja je još uvijek opterećena, bez obzira što smo je prošlo 20 godina od tada, i bez obzira što je i 25 i zato što... 30 već sada ako računamo tačno od kada je i počeo rat. Znači, mi imamo te nacionalne podjele koje su kod nas izražene. Jednostavno, ne postoji onaj političar koji će, pogotovo u Republici Srpskoj, koji će dozvoliti da se na Bosnu i Hercegovinu prenese neka od nadležnosti koje su u ratu stečene i u Dejtonskom sporazumu date Republici Srpskoj, i mi smatramo da mi i na ovakav način, sa ovakvom definicijom Bosne i Hercegovine, možemo postati članica Evropske unije, jer evo vidimo, postaće to i neke druge zemlje, postaće Ukrajina koja je sad trenutno u ratu, postaće članica, a nama se ne dozvoljava. Mi da li je to usluga ili zasluga, ako govorimo o Ukrajini? Ako govorimo o Ukrajini, onda je to sigurno usluga, ali Bosni i Hercegovini se ne priznaju mnoge zasluge i ono mnogo što je ona prošla na tom putu pomirenja i na putu tog napretka zajedničkoga ne priznaje se. Tako da mi smo svjesni toga da nama moramo imati neku saradnju u samoj Bosni i Hercegovini, da narodi moraju sarađivati, da ljudi, i ono što je najbitnije, obični ljudi rade, privrednici sarađuju, institucije funkcionišu, nego jednostavno političari su ti koji često, ovdje govorio o političarima iz političkog Sarajeva, koji jednostavno želi da tu Bosnu i Hercegovini stvori jednu muslimansku zemlju u Evropi i pa, želi da predzmu... Ne možemo reći da se razlikuje ta retorika političara iz Sarajeva, Banja Luke ili Mostara, bilo kojeg dijela. Dakle, stiče se utisak da te podjele ostaju u domenu politike gdje zapravo i nastaju. I sami kažete da običan svijet sarađuje i obični ljudi sarađuju, i to je ono što treba da nam bude na neki način zvijezda i vodilja, da budemo ovdje, da imamo mir i stabilnost. To je ono što nam je potrebno u Bosni i Hercegovini. Ali ako imamo konstantne napade i konstantno neko želi nema nešto da uzme, mi se moramo konstantno braniti. I to je onaj najveći problem. I možda je tu Evropska unija jedina koja nam je neki medijator među nama, koji jednostavno nam kaže, e, ako budete dobri, to kao roditelji kažu djecu, ako budete vi dobri, ako budete sarađivali, dobit ćete neke podrške. Pa nam daju podršku za gradnju, recimo, koridora 5C. Evo imamo i sad ćemo imati raspravu na Skupštini. Jedan od tačka dnevnog reda je novi grant koji se tiče izgradnje koridora 5C i slično. Znači, Evropska unija je glavni financijer od koga mi možemo povlačiti određena sredstva za neke bitne infrastrukturne projekte u Bosni i Hercegovini, i ona je ta koja će nama reći da li smo mi dovoljno na putu prema Evropskoj uniji prošli ili nismo. Ali je problem ako nam dođu neki međunarodni šerifi koji žele, jednostavno kažu, ćete dobiti, ali morate prodati vaš resurs, morate odreći se neke svoje nadležnosti, to onda nije dobro. Zanimljivo je da se napad različito definiše, termin napad, u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine. Ono što se ovdje smatra napadom u Federaciji Bosne i Hercegovine je odbrana. Ako govorimo o Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Ono što sam ja primijetio, mi nismo nikada išli sa napadima da oduzimamo niti dan koji oni proslavljaju kao dan Bosne i Hercegovine, dan Federacije Bosne i Hercegovine, niti njihovu zastavu, niti njihove grbove, niti bilo šta ono što je njihovo. Mi nismo nikada napadali ni tražili ocjenu starost toga. Ali je međunarodna zajednica sankcionisala zvaničnike Republike Srpske gotovo sve zbog, kako je obrazloženo, nasrtaja na Dejtonski mirovni sporazum, odnosno ustavni poredak Bosne i Hercegovine. To je ono što je veliki problem i o tome govorim konstantno. Mi imamo međunarodne predstavnike koji ovdje žele glumiti policajce, kojima se ovdje vjerojatno sviđa u ovom okruženju i možda nemaju dovoljno moći ili dovoljno sile u zemljama od koje oni dolaze, i dolaze biti ovdje sa nekim palicama da nama ovdje zavode red. To nije dobro. Nije dobro da, pogotovo kada naši političari koji su demokratski izabrani na izborima u Republici Srpskoj dobijaju sankcije,
i na bilo koji način. Mi vidimo sada šta se želi ovdje uraditi. Milorad Dodik, koalicija koja je okupljena oko njega, ima apsolutnu podršku građana i pobjednik je svih izbora posljednjih skoro 20 godina. I međunarodnoj zajednici on nije dovoljno više dobar partner, oni jednostavno smatraju da on političar koji ne može biti partner Evropskoj uniji ili Sjedinjenim Američkim Državama, oni njega žele na bilo koji način da odstrani. Vidjeli su to, ne mogu na izborima, da građani jednostavno daju podršku Miloradu Dodiku, onda smo smislili nove metode. Pa će prvo biti financijske sankcije od strane Sjedinjenih Američkih Država prema njemu, članovima njegove porodice, pa će onda velike kompanije da budu pod sankcijama u Republici Srpskoj. Nakon toga će doći njegovi saradnici poput Nenada Stevandića i sličnih drugih visokih funkcionera, ministara i slično. Jednostavno, oni žele da razbiju kompletnu koaliciju i vladu i da postave ljude koji su njima odani, koji su njima vjerni i koji će slušati njihove upute. Ovdje govorim prije svega, to smatram na Sjedinjene Američke Države i neke druge zemlje poput Engleske. Evropska unija je se tu konstantno korektnije ponašala i specijalni izaslanik nije se nikada toliko eklatantno i direktno miješao u ta unutrašnja pitanja Bosne i Hercegovine. Pred narodnim poslanicima u Narodnoj skupštini Republike Srpske krajem sedmice je zakon o imunitetu među ostalim zvaničnika Republike Srpske. Da li vi mislite da to može nešto promijeniti generalno? Evo kako promišljate? Imunitet je pravna norma koja je poznata u svim zemljama, demokratskim zemljama, to nije ništa novo. Meni je smiješno kada vidim Kristijana Šmita koji kaže da nije dobro da predsjednik Republike Srpske ima imunitet, a na drugoj strani imate predsjednika Njemačke koji ima imunitet ili nekih drugih predsjednika Austrije i većine evropskih zemalja, mislim skoro svi evropske zemlje, da imaju u zakonu imunitetu, predsjednik ima imunitet, kao što ga imaju i narodni poslanici. Ne vidim apsolutno ništa sporno donošenje toga zakona. Mi smo taj zakon imali i ranije. Taj zakon je stavljen van snage, odnosno njega je suspendovao tadašnji visoki predstavnik i mi imamo pravo da o njemu, pošto ta pravna oblast trenutno nije dovoljno dobro regulisana, mi imamo pravo da ju regulišemo i da na ovaj način to definišemo. To je jedna pravna tekovina, ništa novo, ništa revolucionarno, to je nešto što imaju svim drugim zemljama. Mislim da će taj zakon prvo će biti usvojen i ne vidim apsolutno razlog zbog čega bi mogao Ustavni sud, na primjer, da oglasi takav zakon neustavnim, jer bi to bilo onda kršenje sa svim pravnim shvatanjima i pravnim znanjima koje te sudije siguran sam da imaju. Evo, na kraju anketno pitanje za sve goste političara BHT1. Da li mislite da vlast u Bosni i Hercegovini dovoljno brine o prirodnim resursima i da se oni eksploatišu u interesu javnosti? Mislim da ne, u najboljem slučaju. Evo, vidjeli smo da nedavno smo imali sada aferu jednu koja se tiče ovdje u Republici Srpskoj eksploatacije rijeka, riječnih korita, mora se povesti više računa, ko to vrši eksploataciju rudnih bogatstava, prirodnih resursa, vode, vodnih resursa, ali isto tako i šuma. Nama su šume u gubitku, imamo nedovoljno velike kontrole i nedovoljno dobre kontrole u tom sektoru, tako da smatram da je to izazov sigurno i pred pravosudnim organima, ali i pred inspekcijskim organima, da se vidi šta se to dešava sa našim resursima, jer to je jedino bogatstvo koje nam je priroda dala, koji možemo eksploatisati bez ikakvog našeg znanja i prevelike pameti i prevelikih ulaganja. Tako da mislim da to moramo bolje čuvati. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledalci, hvala i vama za pažnju. Gost u Banjalučkom studiju bio je Milan Petković, poslanik u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Omere, toliko iz Banjaluke.